شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. Uz Allahovu dozvolu večeras govorimo nešto o za nas bitnoj temi, a to je namaz. Govorimo o namazu. Ovdje prethodila su predavanja o samom namazu, kako da ga obavimo. Onako kako ga je obavljao i Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kroz njegove hadise. O tome je bilo govora, lijep broj predavanja, otprilike 7 ili 8 detaljno. I nakon toga, dakle, trebalo bi govoriti još o namazu. Postoji, dakle, još bitnih stvari koje trebamo poznavati kada je riječ o namazu. Dobrovoljni namazi, sunneti na file, ono što klanjamo kod kuće, zatim namaz u džamatu, ono što klanjamo u džamijama, zatim noćni namazi također kod kuće, jeli vitr namaz, zatim namaz putnika, musafira, zatim džuma namaz, jedan od itekako bitnih namaza, zatim dženaza namaz i slično. Pa ćemo, ako Bog da, večeras odpočeti govoriti o dobrovoljnim namazima, o nafilama, dakle ono što bi čovjek trebao da radi u svojoj kući. Pa ako Bog da, kada završimo, onda ćemo govoriti o namazu u džematu, pa dalje. Dakle, oni koji žele da na bilo koji način prati i zapisuju, dobro bi, dakle, bilo, i nastojat ću, jeli, da mnogo brzo ne govori. Dakle, prije svega, dobrovoljni namazi ili nafile, kako se to kaže, imaju ogromnu vrijednost kod Allaha subhanahu wa ta'ala. I vjernik i vjernica trebali bi nastojati da što je god moguće više tih dobrovoljnih namaza imaju pri sebi. Mimo obaveznih, kojim nas je Allah subhanahu wa ta'ala zadužio, dakle, 5 obaveznih namaza, podne, ikindija, akšam, jacija i sabah, dakle, postoje sunneti, postoje nafile i trebali bismo, dakle, nastojati da tih nafila što više ima u našem svakodnevnom životu. Brojni hadisi Allahovog poslanika alihi salatu wasalam govore o vrijednosti tih namaza. Pa jedan od tih hadisa jeste i hadis Ebu Hurere radijallahu ta'ala an, u kojem kaže Allahov poslanik alihi salatu wasalam da prvo zašto će čovjek sutra biti pitan, prvo što će čovjeku sutra biti obračunavano na sudnjem danu jeste njegov namaz, jeste njegov obavezni namaz, propisani namaz. Dakle, ti naši obavezni svakodnevni namazi, podne, ikindija, akšam, jacija, sabah, džuma namaz i slično. Ono, dakle, što smo obavezni da obavljamo u svome životu. Pa će Allah subhanahu wa ta'ala reći, dakle, ukoliko namazi ti naši budu manjkavi, naši obavezni, propisani namazi, ukoliko budu manjkavi, Allah subhanahu wa ta'ala će reći, pogledajte u njegove dobrovoljne namaze. Pogledajte u njegove dobrovoljne namaze. Pa ako bude imao tih dobrovoljnih namaza, upotpunite njegove obavezne namaze sa tim dobrovoljnim namazima. Dakle, i tekako je li potrebno da što više imamo tih dobrovoljnih namaza u svome svakodnevnom životu. Allah najbolje zna kako obavljamo i propisane namaze i koliko smo prisutni u tim namazima, koliko su ti naši namazi manjkavi, stoga, dakle, trebali bismo se truditi da imamo tih dobrovoljnih namaza što je god moguće više. Zatim došlo je u hadisu Rabije ibn Ka'ba el-Ansarije radijallahu ta'ala da jedne prilike je pomagao Allahovom poslaniku alihi salatu wasalam da uzme abdest. Pa nakon što je uzeo abdest, Allahov poslanik alihi salatu wasalam ga je upitao, imaš li kakvu potrebu, želiš li nešto? Pa je rekao Allahovom poslaniku alihi salatu wasalam, Rabija, želim tvoje društvo u džennetu. Želim tvoje društvo u džennetu. Pitao ga Allahov poslanik alihi salatu wasalam, eva gajre dalik, nešto drugo? Ne želiš ništa drugo, želiš samo to? Pa je rekao, ništa drugo, samo to, Allahov poslaniče. To je najveća blagodat, da budeš u džennetu Firdevsu, na posebnom mjestu u džennetu, u najvisočijem predijelu džennetu i opet u najodabranijem mjestu tog najvisočijeg dijela dženneta Firdevsa. Dakle, društvo Allahov poslanika alihi salatu wasalam. Pa je rekao,
poslanik Muhammed sallallahu alihi wa alihi wa sallama, pomozi me sa svojim mnogobrojnim seždama. A'inni ala kathrati suđud. Pomozi me, jeli, sa svojim mnogobrojnim seždama. Dakle, sa svojim mnogobrojnim dobrovoljnim namazima na filama. Dakle, stoga je potrebno da vjernik i vjernica što više imaju kod sebe dobrovoljnih namaza na fila sunneta. Došlo je u hadisu Džabira radijallahu ta'alan da je najbolji namaz, kada je riječ dakle o dobrovoljnim namazima, da je najbolji namaz onaj namaz na kome se dugo stoji. Postoji razilaženje kod islamskih učenjaka. Da li je dobrovoljne namaze bolje više klanjati, mnogobrojnije, ili dakle manje, a da se duže stoji na kijamu. Ili u samom dobrovoljnom namazu, da li je bolje više se zadržati na seždi, ili je bolje više se zadržati na kijamu učeći Kur'an. Pa neki od njih kažu što se tiče dobrovoljnih noćnih namaza. Dakle, noću kada klanjamo noćni namaz, kijamu lejl, kažu bolje se jeli, više zadržati na seždi. A što se tiče dakle dobrovoljnih namaza na kijamu. Ili kažu što se tiče dobrovoljnih namaza bolje je tokom dana, bolje je više ih klanjati. Bolje je više ih klanjati, a što se tiče jeli noćnih namaza, bolje je duže na njima jeli učiti ili zadržavati se na seždi. Allah najbolje zna, dakle nema teksta od Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam koji o tome govori, pa dakle to je širina po tom pitanju. Zatim preporučeno je, zašto dakle govorimo prvo o nafilama, dobrovoljnim namazima, preporučeno je te dobrovoljne namaze skrivati od drugih. Dakle, ne obavljati ih javno pred drugima. Zato ukoliko imamo mogućnosti, ako ikako možemo te sunnete, te nafile da klanjamo kod kuće, to je dakle bolje. Jer se od vjernika traži da mnogo klanja dobrovoljne namaze. Pa ukoliko bi ogroman broj tih dobrovoljnih namaza obavljao u mesdžidu, možda bi ga i ponijelo malo, možda bi se zadivio sam sebi, možda bi dobio pohvalu od prisutnih u mešćidu i slično, pa zbog toga je preporučeno da se dobrovoljni namazi klanjaju u kući, daleko dakle od svih očiju. I to je bila i praksa naših prethodnika Selefu Saliha, da su dobrovoljne namaze klanjali u svojim kućama, a ono što je obavezno, dakle obavezno namaze u mešćidima, a prije njih, došli su brojni hadisi koji govore o preporučenosti klanjanja sunneta, nafila, dobrovoljnih namaza u kući. Dok samo obavezni, fard namazi da se klanjaju u džamijama. Pa je došlo u hadisu Zejda ibn Thabita radijallahu ta'ala da je rekao Allahov poslanik alihi salatu wasalam afdalu salati l-mar'i fi bejtihi illa salah al-maktube. Najbolji čovjekov namaz jeste njegov namaz u njegovoj kući. Najbolji čovjekov namaz jeste njegov namaz u njegovoj kući. Namaz koji obavi u svojoj kući osim obaveznih namaza. Osim obaveznih namaza. Dakle, čovjekov najbolji namaz jeste namaz koji obavlja skriveno od drugih u svojoj kući. Osim obaveznih namaza, Allah nam je propisao da ih obavljamo u džamijama, u mesdžidima. Došlo je u dodatku kod autora sunena, pa čak i bolje od namaza u ovom mome mesdžidu. Čovjekov najbolji namaz jeste namaz u njegovoj kući osim obaveznih namaza, pa čak dakle i od namaza u ovom mome mesdžidu. Dakle, mesdžidu Allahovog poslanika alihi salatu wasalam, za kojeg je vrijednost, jel tako, 1000 namaza, ko klanja u njemu jedan namaz kao da je klanjao u nekim drugim mesdžidima ili kod svoje kuće 1000 namaza. Međutim, kada je riječ o dobrovoljnim namazima, onda dakle to nije mjerilo. Dobrovoljni namaz je vrijedniji da se obavi u svojoj kući, jeli, pa čak i od namaza u mesdžidu Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. Dakle, oni koji stanuju u Medini, bolje im je da obavljaju dobrovoljne namaze u svojim kućama, sunnete na file, nego u mesdžidu Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. A kada obave fard u mesdžidu Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, onda će imati vrijednost 1000 namaza. Također došlo je u hadisu Džabira ibn Abdillah radijallahu anhuma, da je Allahov poslanik alihi salatu wasalam rekao, kada neko od vas obavi namaz u mesdžidu, neka njegov udio ostavi za svoju kuću. Kada neko od vas obavi svoj namaz u mesdžidu u džami, neka dio njega ostavi i u svojoj kući. Dakle, da obavi sunnete na file u svojim kućama.
jer će mu Allah subhanahu wa ta'ala zbog tih namaza dati ogromno dobro u njegovoj kući. Također je došlo u hadisu Ibn Umara radijallahu anhuma da je rekao Allahu poslanika alihi salatu sam, klanjajte u svojim kućama i nemojte svoje kuće činiti grobnicama. Nemojte svoje kuće činiti kaburovima. Klanjajte u svojim kućama. Pa je ovo također dokaz da se na kaburovima ne smije ništa činiti. Je li tako? Pratite hadis. Rekao je Allahu poslanika alihi salatu sam, klanjajte u svojim kućama. Ako ne budete klanjali, onda ćete svoje kuće učiniti kaburovima. Dakle, na kaburovima ne smije ništa da se čini. Ne smije ništa da se čini na kaburovima. A ovdje Allahov poslanik alihi salatu sam kaže, ako ne budemo mi u svojim kućama klanjali, onda će, jeli, naše kuće biti poput kabura. Dakle, i ova vrijednost obavljanja namaza, jeli dobrovoljnih namaza u svojoj kući, da je vrijednije, dakle, obaviti namaz u svojoj kući nego u mesdžidu, to se odnosi samo za muškarce. Jeli, to se odnosi samo za muškarce. Jeli, žene bi svakako i obavezne i dobrovoljne namaze trebale obavljati u svojim kućama, jer je došlo u hadisu kod Ebu Dauda da je to bolje za njih. Nemojte, došlo je u vjerodostojnom hadisu, nemojte zabranjivati Allahovim robinjama Allahove mesdžide. Dakle, ukoliko žena hoće da obavi namaz u mesdžidu, nemojte joj zabranjivati. Ali neka znaju da su im njihovi namazi u njihovim kućama bolji. Neka znaju da su im njihovi namazi u njihovim kućama vredni. Dakle, ukoliko žena hoće da ode na podne, na ikindiju, na akšam, na jaciju i sigurna je od fitne, sigurna je ona od fitne i također sigurni su drugi od njene fitne, propisno se oblači, ne izlazi namirisana i slično, je li ono kako se traži od vjernice, ako želi da na takav način ode i obavi namaz u džamiju, u mesdžidu, nemojte joj zabranjivati. Ali neka zna da joj je njen namaz u kući vrijedniji, jeli, i bolji. Pa dakle, ova vrijednost, kada se kaže i govori o njoj, misli se dakle samo na muškarce. Što se tiče dobrovoljnih namaza u džematu, mogu li se dobrovoljni namazi na file klanjati u džematu? Mimo noćnog namaza. Mimo teravih namaza. Govorimo. Pa kažu islamski učenjaci, nema smetnje, može se, ali ponekad. Može se, zadesimo se na mjestu, tom, hajde da klanjamo dva rekata ili koliko već. Ali da se dogovorimo i da to bude ustaljena praksa, da se dogovorimo tada i tada ili tu i tu uveče i da se zna je li taj datum, je li svakog mjeseca u to i to vrijeme, je li da se klanja, dakle to nije dozvoljeno. Prenose se dakle pojedine situacije Allahov poslanika alihi salocom i ashaba, da su se zadesli pa su klanjali s njim, ali da su se dogovarali da dođu i da klanjaju, ne. Drugo je teravih namaz, drugo je dakle noćni namaz, to je, jeli, vaška, to je drugo. Ali što se tiče ovako, jeli, po dani dobrovoljnih namaza ili noću, jeli, onda dakle nema smetnje ako se ne dogovaramo. Pa vam je poznat hadis da je Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhuma noćio kod svoje tetke, supruge Allahov poslanika alihi salatu sam, pa je Allahov poslanik alihi salatu sam u noći ustao, probudio se, pa je proučio zadnjih 10 ajeta sure Alu Imran. Pa nakon toga se abdestio i stao da klanja. Pa Ibn Abbas radijallahu anhuma sve to pratio, pa i on to isto ponovio, pa je stao Allahov poslaniku alihi salatu sam sa njegove lijeve strane, pa ga Allahov poslanik alihi salatu sam proveo sa svoje desne strane i Ibn Abbas je klanjao s njim. Također se spominje da je jedan od ashaba pozvao Allahovog poslanika alihi salatu sam Ebu Bekra da mu dođu u goste i želio je da on u svojoj kući napravi musallu. Pa je pozvao Allahovog poslanika alihi salatu sam da dođe i da mu on prvi klanja u kući. Da odredi se, jeli, na takav način u njegovoj kući musalla. Pa je došao Allahov poslanik alihi salatu sam i nije sjeo, kako stoji u hadisu, već je pitao gdje hoćeš da ti klanjam. Reci mi gdje hoćeš da ti klanjam, pa je rekao klanjaj mi ovdje, ovu sobu hoću da učinim za musallu, pa je Allahov poslanik alihi salatu sam bio naprijed, Ebu Bekri taj, jeli, ashab su stali iza njega i klanjali su dva rekata u džematu na fili. Dakle, ponekada nema smetnje da se klanja na fila u džematu. Kao što vam je poznato, kada je riječ o obaveznim namazima, dakle, fardovima, ukoliko je insan zdrav, nema nikakvih smetnji pri sebi, on mora, dakle, da kada
klanja fard namaz, mora da klanja ga stojeći. Dakle, na kijamu da uči jeli, početnu dovu, fatihu, suru i tako na drugom rekatu, na trećem koje ima jeli, i na četvrtom rekatu. Međutim, jeli, ukoliko je zdravo. Što se tiče nafila, tu postoji malo olakšica. Ako čovjek želi, može da klanja nafilu i sjedeći. Može da klanja. Može da klanja nafilu i sjedeći. Dokazi su mnogobrojni. Prenosi se da bi Allahov poslanik alejhi salatu vesselam na jahalici na devi ili na konju klanjao nafilu. Da bi klanjao jeli nafilu, da bi klanjao vitr čak na jahalici. Dok kada bi došlo vrijeme obaveznog namaza, slazio bi sa jahalice i klanjao obavezni namaz ili u stojećem položaju. Pa dakle, ukoliko čovjek želi, može da klanja sjedeći. Ali da zna da namaz koji se obavi sjedeći je upola manje vredniji od namaza koji se obavi stojeći. Jel? Onaj koji klanja stojeći, pa čak dakle i na filu, ima dakle određenu vrijednost. Onaj koji klanja sjedeći na filu, ima dakle upola manju vrijednost namaza koji bi obavio sjedeći. I čak spominje se u hadisu dalje, razumite dakle, došlo je u hadisu, da se čak na fila može klanjati ležeći. Da se čak na fila može klanjati na boku. Dakle, čovjek je zdrav, nema nikakve prepreke kod sebe, nema nikakve smetnje, može čak na filu klanjati na boku, ali ta njegova na fila obavljena na takav način je upola manje vrednija od namaza koji se obavi sjedeći. Dakle, 4 puta manje vrednija od namaza koji se obavi stojeći. Dakle, a baška, dakle, ako je čovjek ili bolestan, onda ako obavi u takvom stanju, ako Bog da, dakle, ima nagradu u potpunosti. I također još jedan propis vezan za dobrovoljne namaze, a to je kada se prouči ikamet za obavezni namaz, onda dakle nema nikakvog više dobrovoljnog namaza. Kod nas to počesto stariji, jeli toga se ne pridržavaju. Već on kada uđe u džamiju, on mora da klanja na 2 rekata ili 4 rekata, ne gleda što fard počinje. Kada se prouči, došlo je dakle u hadisu Allahovog poslanika alejhi salatu, kada se prouči ikamet za namaz i namaz se uspostavi, nema la sala. Nemamo baš nikakvog više namaza izuzev onog namaza za koji je proučen ikamet. Dakle, pa kada se prouči ikamet, ne treba se zabavljati nikakvim drugim dobrovoljnim namazom, već treba postupiti tom namazu za kojeg je proučen ikamet. Od tih, dakle, dobrovoljnih namaza jesu i sunneti. Dakle, sad govorimo o tim nekim dobrovoljnim namazima. Jesu, dakle, sunneti prije i poslije farda. Prije i poslije farda. Pa je, dakle, došlo u hadisu Ibn Omera radijallahu anhuma da je rekao, zapamtio sam od Allahovog poslanika alihi salatu sam 2 rekata prije podnevskog farda i 2 rekata poslije podnevskog farda. Zapamtio sam od njega 2 rekata poslije akšamskog farda, 2 rekata poslije jacije i 2 rekata prije sabah. To je koliko? Niste brojali? 10. Zapamtio sam 2 rekata prije farda podnevskog i 2 rekata poslije. Zapamtio sam 2 rekata poslije akšama, 2 rekata poslije jacije i 2 rekata prije sabaha. Dakle, 10. 10 je li sunneta. 10 rekata sunneta prije ili poslije je li svakodnevnih farda. U hadisu Ajše radijallahu ta'ala anha došlo je slično. Zapamtila sam od Allahovog poslanika alihi salatu sam s tim da spominje prije podnevskog farda 4. Zatim je došlo u hadisu Umu Habibe radijallahu ta'ala anha hadis Allahovog poslanika alihi salatu sam da je rekao ko klanja 12 rekata u toku dana sagradit će mu se kuća u džennetu. Sagradit će mu se kuća u džennetu. Dakle, to je tih 12 rekata na file, 4 rekata prije podnevskog farda i 2 poslije, to je 6. 2 poslije akšama, 2 poslije jacije i 2 prije sabaha. To je dakle tih 12. Svakako ovdje u ovom hadisu se misli ko ustrajava u obavljanju svaki dan 12 rekata, ovih 12 rekata na file, sagradit će mu se kuća u džennetu. Ne dakle samo jedan dan klanjaš i sadiš kuće, gradiš kuće. Već dakle u tome treba ustrajavati, ukoliko čovjek iz opravdanog razloga ne bude mogao, ako Bog da, Allah će mu upisati tu nagradu, kako je došlo kod Buharije, jeli, vjerodostan hadis, da
ukoliko čovjek bude na putovanju ili bude bolestan, pa ne bude mogao da čini ono što mu je bila praksa, ono što je običavao činiti, Allah će mu dati, jeli, opisati kao da je to i učinio. Kao da je to i učinio. Zatim također u četvrtom hadisu Umu Habibe radijallahu ta'ala anha, poznat hadis, spominjali smo ovdje, prenosi se da je rekao Allahov poslanik alejhi salatu, ko bude klanjao 4 rekata prije farda i 4 rekata poslije podnevskog farda, 4 rekata prije podnevskog farda i 4 rekata poslije podnevskog farda, bit će sačuvan od vatre. Ili u drugom rivajetu, vatra će mu biti zabranjena. Tako dakle, po pitanju podnevskih sunneta prije ili poslije imamo više mišljenja. Imamo više, dakle, prenešenih verzija od Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. Kod Ibn Omera 2-2, 2 prije, 2 poslije. Kod Ajše radijallahu ta'ala anha 4 prije i 2 poslije. Kod Umu Habibe 4 prije, 4 poslije. Pa dakle, nema smetnje da se bilo što od ovoga čini. Neki islamski učenjaci su otišli, dakle, i dokazivali, donosili dokaze, argumentirali, odgovarali na argumente drugih šta je najbolje od ovoga. Pa su neki rekli, dakle, da 4 prije i 2 poslije su pritvrđeni sunneti. Pritvrđeni sunneti, a 2 prije ili 4 poslije da nisu pritvrđeni, da se mogu ponekada. Jeli, ali, kao što rekoh, nije došlo ništa vjerodostojno po tom pitanju šta je najbolje, čega se najbolje držati, pa što god insan odabere, ako Bog da, dobro je. A možda zadnji hadis u domu Habibe bi bio najpreći, jeli, onaj koji klanja 4 prije i 4 poslije, on je klanjao se sve one verzije, dakle, ispunio. Onaj koji klanja 4 prije i 4 poslije i sve je, dakle, ispunio, a prenosi se od same Umu Habibe radijallahu ta'ala anha, koja je prenijela ovaj hadis, da nakon što je čula ove riječi od Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, da nikada više nije ostavila 4 prije i 4 poslije, jeli, podnevskog farda. Zatim, što se tiče ikindijskih sunneta, dakle, oko njih postoji razilaženje. Kao što ste čuli, u hadisu Ibn Omara, u hadisu Ajše, u hadisu Umu Habibe nije spomenuto, nisu spomenuti ti sunneti ikindijski, ali su spomenuti u drugim hadisima. Oko tih hadisa, učenjaci hadisa muhaddisi se razišli. Oni koji ucjenjuju hadise, valorizatori hadisa su se razišli. Dakle, ali ti hadisi su brojni, pa ako Bog da, može se utvrditi propisanost tih, jeli, 4 rekata prije kindijskog farda. Dakle, a ostavljamo prostora i drugima, ostavlja se prostora i drugima koji kažu da ne treba klanjati ta 4 sunneta. Brojni su hadisi koji su došli, pa ukoliko su i slabi, mogu, ako Bog da, pojačati jedan drugoga, ili ukoliko su i slabi, toliko da ne mogu pojačati jedan drugoga, ipak dokazi da ima neke osnove. Čim se prenosi, jeli, toliko hadisa. A došli su, jeli, na sličan način. Kako je došlo kod Ibn Omera radijallahu anhuma, da je rekao Allahov poslanik alihi salatu sam, Allah se smilovao čovjeku koji klanja 4 rekata prije kindije. 4 rekata prije kindijskog farda. Allah se smilovao čovjeku koji klanja 4 rekata prije kindijskog farda. Također poznat je hadis općenit, da između svaka 2 ezana je 2 rekata. Između 2 ezana i 2 rekata, misli se između ezana i kameta. Počesto se u hadisima i kamet zove drugim ezanom. Pa tako i ovdje, između 2 ezana je 2 rekata, to je ponovio 2 puta, pa kada su pitali da li trebaju, rekao je 3. puta Allahov poslanik alihi salacom, za onoga koji hoće. Neka klanja onaj koji hoće između, jeli, ezana i kameta, 2 rekata. I trebalo bi, dakle, ovakvim hadisima, ove hadise je šejh Albani ocijenio dobrim. Dakle, Allah se smilovao čovjeku koji klanja 4 rekata prije kindije. Doći o nekakvim islamskim glasilima, dakle, spominju se hadisi, opravdavaju se prakse kod, jeli, ljudi, kod nas ovdje, sa izmišljenim hadisima. Nema potrebe. Dakle, imaju hadisi koje je neko od velikih islamskih učenjaka ocijenio dobrim ili čak vjerodostojnim. Nema potrebe, dakle, tamo odnekle uzimati hadise, izmišljene hadise. Pa, čim čujete, dakle, da se obećava ogromna nagrada, to, dakle, asocira čovjeku, jeli, da je hadis slab. Pa, možete naći u tim zadnjim brojevima ko klanja 6 rekata prije akšamskog farda. Jeli,
da će mu se upisati i dati ogromna, ogromna nagrada. Zaboravio sam. Uglavnom, vratio sam se, hadis je, dakle, skroz slab, izmišljen hadis. A time žele opravdati, dakle, dva rekata. Ko klanja nakon, halalte, nakon akšamskog farda 4 rekata, upisat će mu se, ako nije, nagrada 12 godina i badeta. Jeli, žele opravdati 2 rekata nakon akšama i 4 rekata prije jacije. Ja, nema potrebe, dakle, uzimati te izmišljene hadise, kad, dakle, ima vjerodostojnih hadisa koji govore na tu temu. Zatim, što se tiče akšamskih sunneta, općenito, dakle, prije akšamskog farda može se klanjati 2 rekata, shodno ovom hadisu između 2 ezana jeste 2 rekata i također, čuli ste u hadisu Ibn Omara, Ajše i Umu Habibe, 2 rekata poslije akšamskog farda, jeli postoje. Što se tiče, jeli, sunneta jacije, prije jacijskog farda nema nikakvih sunneta. Nisu došli hadisi koji o tome govore. Dakle, i ovaj hadis koji se često spominje je slab. Dakle, taj hadis je slab koji je spominje u tim novinama. Je slab i ne treba, dakle, dokazivati, već ukoliko želi da se klanja, neka se klanja, dakle, ona 2 rekata između, jeli, ezana i ikameta. Što se tiče sabahskih sunneta, čuli ste, dakle, oni su pritvrđeni i čak se prenosi od Allahovog poslanika alihi salusom, što ukazuje na posebnost tih sabahskih sunneta, jeste da nikada ih nije ostavio. Svejedno bio na putovanju ili bio kod kuće. Što se tiče drugih sunneta, drugih nafila od prakse Allahovog poslanika alihi salatu sam, jeste da ih nije klanjao na putovanju. Izuzev sabahskih sunneta. Dakle, podnevske sunnete, akšamske, jeli, i druge nafile, nije klanjao na putovanju. Nije klanjao na putovanju. Razilaze se islamski učenjaci da li je sad fard obaveza, dakle, i nama ostaviti to i obavezne namaze kratiti, ili je to samo olakšica. Razilaze se, doći ako Bog da govori o tome. Ali što se tiče sabahskih sunneta, nikada ih nije ostavio. Nikada ih nije ostavio, svejedno, dakle, bio kod kuće ili bio na putovanju, Allahov poslanik alihi salatu wasalam nije ostavljao sabahske sunnete, što ukazuje na njihovu posebnu, jeli, pritvrđenost. I također, vezano za sabahske sunnete, prenosi se da bi Allahov poslanik alihi salatu wasalam brže klanjao. Toliko da bi rekla Aisha radijallahu ta'ala anha, pitala bih se da li je uopšte proučio fatihu na njima. Dakle, preporučeno je sabahske sunnete, dakle, da se brže klanjaju. I prenosi se također u hadisima da bi Allahov poslanik alejhi salatu vesselam na prvom rekatu učio suru El-Kafirun, na drugom rekatu učio suru El-Ikhlas, ili da bi na prvom rekatu učio 136. ajet sure El-Bekara, kulu amenna billahi wama unzila ilayna, jeli 21. strana, i da bi učio 52. ajet sure Alu Imran, kul ja ehlel kitabi ta'alu ila kelimetin seva im bejnena o bejnahum, jeli do kraja ajeta. Prenosi se, dakle, u hadisima Allahov poslanika alihi salatu wasalam. Što se tiče naklanjavanja sunneta, ukoliko, dakle, propustimo ili ne stignemo, dođemo u džamiju, mesdžid, nemamo vremena da klanjamo sunnet, pogotovo kod kuće, nemamo vremena pa da idemo ili u džamiju. Dođemo, već se uči ikamet, shodno prethodnom hadisu, kada se prouči ezan ikamet za namaz, nema drugog namaza, izuzev onog namaza za koji je proučen ikamet. Ne možemo klanjati sunnete, već moramo klanjati farde. Te sunnete koje nismo stigli klanjati, da li je preporučeno, da li je lijepo naklanjati? Da. Prenosi se, dakle, od Allahovog poslanika alihi salatu sam da bi on naklanjavao. Jedne prilike došla mu je delegacija nakon podne namaza. Dakle, nakon što je predao selam i okrenuo se, kako stoji, jeli, u brojnim vjerodostojnim hadisima, da kada bi predavao selam, okrenuo bi se Allahovog poslanika alihi salatu sam svojim ashabima. I to je dokaz da se posle farda zikri. Kada bi predao, dakle, selam na fardu, okrenuo bi se prema svojim ashabima i zikrio. Došla mu je delegacija i odmah je, dakle, pristupio njima, razgovarao toliko da je nastupilo vrijeme ikindije. Pa nakon obavljene ikindije i ikindijskog farda, kada je otišao kući u svoju sobu, klanjao je sunnete, pa su žene u tim sobama koje su boravile upitale, njegove žene, njegova supruga, upitala ga Allahov poslaniče kakav je to namaz, pa je rekao, jeli, pojasnio da su mu ostali podnevski sunneti. Pa je, dakle, naklanjao te sunnete.
Posle jacijskog, rekao sam, spominje se u hadisu Ibn Omera. Ja, dobro, jeste pritvrđen. Posle farta jeste pritvrđen. Spomenuo sam na početku od Ibn Omera. Dva prije, dva poslije. Podni. Dva poslije akšama, dva poslije jacije. Dva prije sabaha. I tako isto u hadisu Ajše. Poslije jacijskog farda, dakle, je pritvrđen. Postoje neka vremena u kojima ne bi trebalo obavljati dobrovoljne namaze. Dakle, vremena u kojima ne bi trebalo klanjati dobrovoljne namaze na file. Jeli? To su tri ili pet, zavisno kako ko broji. Tri ili pet vremena. Dakle, kada sunce izlazi, sve dok ne izađe. Sve dok ne prođe 15 do 20 minuta nakon izlaska sunca. Kada je vrijeme podne namaza, prije nego li nastupi podne namaz, podnevsko vrijeme, nekih 20 do 15 minuta, ne bi trebalo ništa klanjati od nafile. I također kada sunce zalazi, sve dok sunce ne zađe. Došla su još dva dodatna vremena, a to je kada se obavi sabahski fard, da se ništa ne klanja sve dok sunce ne izađe i ne prođe 15 minuta, dakle, od njegovog izlaska. I također kada se klanja ikindijski fard, sve dok sunce ne zađe. Dakle, pet vremena. Nakon sabahskog farda, kada sunce izlazi sve dok ne izađe, kada je vrijeme podne namaza prije tog vremena 15 ili 20 minuta, kada se klanja ikindijski fard sve dok sunce ne zađe i, dakle, kada zalazi, ne smije se ništa klanjati sve dok ne zađe. Međutim, dakle, ovo su pokuđena vremena, zabranjena vremena za dobrovoljne namaze koji nemaju svoga povoda. Dakle, da sjediš u kući ili da sjediš u džamiji nakon sabah namaza, klanjaju sabah namaz i ima još 15-20 minuta, pola sata ili više do izlaska sunca, ti hoćeš da klanjaš nakon sabahskog farda. Nema nekih sunneta da ih trebaš naklanjati. Već onako hoćeš da ustaniš i da klanjaš. Ne može. Međutim, ukoliko kod kuće si, izgubio si abdest, odeš da se abdestiš, propisano je kada se insan abdesti da klanja. Dva rekata ili koliko hoće, koliko mu Allah odredi da klanja. Dakle, svaki namaz koji ima svoj povod, dobrovoljni namaz koji ima svoj povod, njega nije zabranjeno niti pokuđeno obavljati u ovim vremenima. Uđeš u džamiju 15-20 minuta prije podne, ideš na podne, ideš ranije. Uđeš u džamiju, to je to, dakle, pokuđeno, zabranjeno vrijeme. Međutim, ti kada uđeš u džamiju, ima propisani namaz, kada se uđe u džamiju, tehijetul mesdžid, nema smetnje da ga klanjaš u tome vremenu. Razilaze se islamski učenjaci, dakle, povodom i ovih namaza koji imaju svoj razlog, ali ako Bog da, ovo je prioritetnije mišljenje. Opet se ostavlja, jeli, prostor i onima koji kažu da ne treba klanjati nikakav namaz. Ali, ako Bog da, ispravnije da se namazi koji imaju svoj povod, imaju svoj razlog, poput, jeli, tehijetul mesdžida, poput, jeli, dženaze namaza, također, dženaza namaz počesto se zna klanjati posle ikindije. Jel' je tako? Posle ikindije. Da ne smije se ništa klanjati nakon ikindijskog farda, onda, dakle, ne bi trebalo ni to klanjati. Tako da, svi namazi koji imaju svoj povod, ako Bog da, uz Allahu dozvolu, mogu se klanjati u ovim pokuđenim, zabranjenim vremenima. Koja je mudrost zabrane namaza u ovim vremenima? Došlo je u hadisu, pojašnjeno je da sunce kada izlazi, da izlazi između šejtanskih rogova. I kada zalazi, da zalazi između šejtanskih rogova i tada oni koji obožavaju njega, obavljaju mu namaz, mole se njem, dozivaju njega. I također kada je sunce, jeli, blizu podnevskog vakta, da se tada džehennem raspaljuje, da se tada džehennem raspiruje, žari, i tada oni koji obožavaju vatru klanjaju se u tom vremenu. Zato muslimani ne bi trebali onako, bez ikakva povoda, ikakva razloga, obavljati dobrovoljne namaze u tim vremenima. Vezano za tehijetul mešid, iako je ovdje bilo govora, tehijetul mešid nije neki poseban namaz. Jeste, ima posebno ime. Zove se tehijetul mešid. Ali to, dakle, nije sada neki posebni namaz, ima neke posebne propise. Mnogi misle da tehijetul mešid je poseban namaz i njega treba posebno klanjati, a zatim
u džamiji ostale namaze posebno klanjati. Ne. Prvi namaz koji uđeš u džamiju i obaviš je tehijetul mescid. Dakle, ukoliko dođeš u džamiju, nije vrijeme još ezanu. Nije vrijeme još ikametu. Klanjaš namaz, imaš mnogo vremena, klanjaš tehijetul mescid. Uđeš u džamiju, učio je ezan, klanjaš sunnete. Ti sunneti su ujedno i tehijetul mescid. Uđeš u džamiju, ikamet se uči. Nema drugog namaza osim namaza za koji je proučen ikamet. Klanjaš fard. Taj fard je ujedno i tehijetul mescid. Dakle, ne da čovjek se pita, hoću li ja poslije klanjati tehijetul mescid, hoću li ja spojiti tehijetul mescid sa sunnetima, jeli, hoću li nanijetiti kada klanjamo na dva rekata sabahskih sunneta da je to i tehijetul mescid, nemaš potrebe da spajaš nijete. Sunnete kada klanjaš sabahske, to je ujedno i tehijetul mescid. Kada dođeš, nije vrijeme još namaza nastupilo, onda dakle klanjaš tehijetul mescid dva rekata. Razilaze se islamski učenjaci koliko najmanje rekata može biti tehijetul mescid. Da li onaj jedan rekat vitra, ako bi čovjek ušao nekada noću u džamiju, nije klanjao vitr, pa hoće da klanja jedan rekat vitra, da li dakle može on da bude? Pa pojedini islamski učenjaci, vraćajući se na hadis Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, kada je rekao za vrijeme džume ušao čovjek i sjeo, pa ga digao i pitao je se klanjao, ne, pa je rekao neka niko od vas ne sjede sve dok ne klanja dva rekata. Pa kažu na osnovu ovog hadisa da ne bi jedan rekat fitra mogao da bude tehijetul mescid, a više od dva rekata može. Jeli? Zatim, ako možete, ako imate strpljenja, najbolji dnevni namaz, dobrovoljni namaz, u toku dana. Dakle, postoji poseban namaz u toku dana, dobrovoljni namaz posebno vrednovan i posebno vrednovan dobrovoljni namaz u noći. Dakle, u noći, noćni namaz, qiyamul lejl, a tokom dana namaz, jel, duha namaz. Dakle, pa nešto o njemu da kažem. Došli su također brojni hadisi o njegovoj vrijednosti, koji bi nas trebali podstaknuti da vodimo računa o duha namazu, makar dva rekata. O duha namazu da ih klanjamo, ustrajavamo u njima. Pa kaže se u jednom od tih hadisa Allahov poslanika alihi salatu wasalam, da je duha namaz namaz pokornih Allahovih robova. U njemu ustrajavaju Allahovi pokorni robovi. Došlo je u hadisu da je rekao: La yuhafidhu ala salati duha illa awwab. Ne ustrajava u obavljanju duha namaza osim pokorni Allahov rob. Da je rekao Allahov poslanik alihi salatu, ne ustrajava u obavljanju duha namaza osim Allahov pokorni rob. Zatim došli su brojni hadisi od ashaba. Njihovi, dakle, govori da im je oporučio mnogima od njih Allahov poslanik alihi salatu wasalam da poste svakog dana, svakog mjeseca tri dana. Da klanjaju vitr čim legnu, ukoliko se boje da neće ustati na vitr. I da klanjaju dva rekata duha namaza. Mnogi, Ebu Hureyre, Ebu Darda, mnogi ashabi su govorili: oporučio mi je moj voljeni, moj prisni prijatelj, Allahov poslanik alejhi salatu, da postim svakog mjeseca tri dana, da klanjam dva rekata duha namaza i da klanjam vitr prije nego li jeli zaspim, da klanjam vitr kada legnem. Pa dakle, i sama ta činjenica da je Allahov poslanik alejhi salatu posebno podcrtavao da se klanja duha namaz ukazuje vrijednost. Tako puta ne mogu izaći, jer voda s nekim. Amira, izađite i vidite. Zatim nama dobro poznat hadis da čovjek, sve jedan od nas, muškarac ili žena, ujutro kada osvane trebao bi se zahvaliti Allahu subhanahu wa ta'ala za blagodati koje mu je podario. Trebao bi se zahvaliti onoliko koliko ima na sebi zglobova, ima na sebi zglavaka. Dakle, kažu 360 puta. Pa se to ashabima učinilo mnogo. Kako se zahvaliti? Pa se u jednom od hadisa spominje da treba dati sadaku. Toliko puta. Pa je ashabima se učinilo mnogo. Ko je to u stanju da danas 360 puta udjeli sadaku? Pa je rekao Allahov poslanik alihi salatu wasalam, svaki tekbir, Allahu ekber, je sadaka. Svaki tehlil,
La ilaha illallah je sadaka. Svaki tahmid, alhamdulillah, svaki tesbih, subhanallah je sadaka. Pa u jednom rivajetu stoji, a da klanjate dva rekata duha namaza, sve će vam to zamijeniti. Pa se dakle čovjek sa dva rekata duha namaza zahvaljuje Allahu subhanahu wa ta'ala za blagodati koje mu je dao. Zatim veličanstven hadis, hadis Kudsi, u kojem stoji da je rekao Allah subhanahu wa ta'ala. Hadis Kudsi jesu riječi Allaha subhanahu wa ta'ala koje nisu zabilježene u Kur'an i Kerimu, a od Allaha su i značenjem i jeli, riječju. Pa je rekao Allah subhanahu wa ta'ala u tom hadisi Kudsiju: ukoliko mi moj rob bude klanjao 4 rekata na početku dana, ja ću ga sačuvati u preostatku dana. Ako mi moj rob bude klanjao 4 rekata na početku dana, ja ću ga sačuvati jeli, od svakog zla u preostatku dana, dok ne zanoći. Pa kažu dakle da ovdje ova 4 rekata da se misli na duha namaz. Zbog toga su dobar dio islamskih učenjaka zauzeli stav da je najbolje klanjati 4 rekata duha namaza. Zbog ovog hadisa, zbog ove vrijednosti. A najmanje 2. Najmanje 2 rekata. A najbolje 4 rekata. Najbolje 4 rekata. Zatim došlo je u hadisima od ashaba se prenosi da su viđali Allahovog poslanika alejhi selam da je klanjao i 6 duha namaza. Zatim da je klanjao u hadisu Ummu Hani, da je klanjao 8 rekata kada je ušao u Meku. Pa se sada razilazi, je li to doista bio duha namaz ili je to bio namaz jeli, zahvali Allahu subhanahu wa ta'ala za oslobođenje, jeli, oslobođenje Mekke. Uglavnom, dakle, najmanje 2 rekata klanjati duha namaz, a najbolje je klanjati 4 rekata. Također je došlo u hadisu Allahov poslanika alihi salacom, hadisu Ebu Horeri, da je jedne prilike Allahov poslanika alihi salacom poslao izvidnicu da izvide neprijatelja. Međutim, oni su ih napali, otjerali neprijatelja i zaplijenili njihovu popotinu, što su imali sa sobom. I brzo se vratili kući. Brzo se vratili Allahom poslaniku alejhi selam. Pa se jedan od tih koji su učestvovali zadivio i kaže: Allahov poslaniće, nikada nismo otišli ovako brzo i vratili se sa većim plijenom. Nikada nismo otišli u izvidnicu ili u bitku, malo se tako zadržali i vratili se sa ovako ogromnim plijenom. Pa kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam: hoćete li da vam ukažem na ono što ako obavite, obavit ćete za kraće vrijeme i dobit ćete veći plijen. Dobit ćete veću nagradu od ove koju ti spominješ. Pa je rekao Allahov poslanik alejhi salatu vesselam: jeli ukoliko se čovjek abdesti u svojoj kući i uljepša abdest, dakle lijepo ga uzme, zatim ode do mesdžida pa klanja sabah namaz u mesdžidu, zatim ostane jeli, u mesdžidu sve dok nastupi vrijeme duha namaza, pa klanja duha namaz. To vam je za kraće vrijeme, postićete veću nagradu, bolju nagradu. Dakle, da se čovjek kod kuće abdesti, lijepo, da ode do mesdžida i klanja u mesdžidu sabah namaz, zatim ostane u mesdžidu sve dok nastupi vrijeme duha namaza, dok ne izađe jeli, sunce, i nakon toga klanja 2 rekata, postići će ogromnu, ogromnu nagradu kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Kao što ste dakle čuli, najmanje 2 rekata, a najbolje je klanjati 4 rekata, a može čovjek jeli, i više da klanja. I svakako je li preporučeno, lijepo je klanjati duha namaz. Propis duha namaza, pojedini islamski učenjaci su, ima dosta govora, ima 6 govora, 6 stavova. Neki su čak otišli da je fard, neki su čak otišli da je novotarija, jeli. Ali, dakle, ispravnije i srednje mišljenje jeste da je preporučeno, da je od sunneta da se klanja duha namaz. Što se tiče načina kako se klanja, došlo je u hadisu da dobrovoljni namaz se klanjuju 2 po 2. Iako je, dakle, ovaj hadis prvenstveno došao za dobrovoljne noćne namaze. Za dobrovoljni, dakle, namaz, noćni namaz da se klanja 2 po 2. Postoji također dodatak, ali govore, jeli, da je slab taj dodatak. I također dnevni, tokom dana, je li dobrovoljni namaz da se klanjaju 2 po 2. Ali iz prakse Allahovog poslanika, alihi salatu vasalam, se vidi da je on dakle klanjao je li te dnevne namaze dobrovoljni, da je klanjao je li 2 po 2. Što se tiče najboljeg vremena, došlo je u hadisu, pojasnio je Allahov poslanik, alihi salatu vasalam, najbolje vrijeme za duha namaz jeste pred sami nastup podne namaza. Dakle, pred sami nastup, dakle ovo vrijeme
15-20 minuta prije, dakle, tog vremena. Rekli smo podne namaz kada nastupa, 15-20 minuta nije dozvoljeno prije toga ništa klanjati, dakle, prije tih 15-20 minuta, ako je podne u 12 sati, dakle, da se klanja negdje oko pola 12, došlo je u hadisu. Dakle, kada se povećaju žege, kada se povećaju vrućine, jeli, kada se, doslovan prijevod, kada se užare papci, dakle, kada se sprže papci od vrućine, a to, dakle, ne može se desiti odmah na početku dana. Ne može se desiti na početku dana. Tako je došlo u hadisu Allahovog poslanika alejhi selam, da je tada najbolje klanjati duha namaz. A također islamski učenjaci pojedini njih se vraćaju na ovaj hadis kutsi. Ko mi na početku dana klanja 4 rekata. Pa jedni kažu da je opet bolje klanjati na početku dana odmah duha namaz. Tako dakle, da ako Bog da kad god se klanja, inša Allah ta'ala nema smetnje. Staćemo ako Bog da ovdje, pošto dakle ima govora o noćnom namazu, jeli mnogo, i o vitr namazu, pa ako Bog da se može lakše pratiti i bolje, ostavit ćemo to za sljedeći.